Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Da li je preporučeno da momak ponudi brak vjernici starijoj od njega koja je bila udata i ima dijete? Ne smije ta ponuditi brak starijoj ženi, čak i ako ima dijete iz prvog braka, ako je zadovoljan njenom vjerom i ponašanjem, a Allah najbolje zna. Allahu.